Da je referendum nekome u Narodnoj skupštini Republike Srpske toliko smetao, glasao bi protiv, ali nijedan takav glas nije se pojavio na posebnoj sjednici, rekao je Čubrilović, napominjući da na ovaj način ne želi da se zaustavi put ka reformama i evropskim integracijama. Bošnjačke stranke iz Sarajeva ne mogu odlučivati u ime političkih subjekata i građana Republike Srpske. Referendum o radu suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine nije usmjeren ka rušenju suvereniteta Bosne i Hercegovine. Mislim da je to sasvim jasno. Naprotiv, radi se o legitimnom pokušaju anketiranja građana kako bi se dobio odgovor koji svi, pa i međunarodna zajednica dobro zna, da reforma pravosuđa, a pogotovo kada je riječ o formiranju novih pravosudnih institucija na nivou Bosne i Hercegovine, nije dala očekivane rezultate. To što predsjednik SDA Bakir Izetbegović poziva međunarodnu zajednicu da spriječi održavanje referenduma, predstavnike vlasti u Srpskoj ne čudi jer znaju da se iza njegovih namjera krije težnja da Republika Srpska bude ukinuta. Ali ih čudi i smatraju neprimjerenim njegove izjave kao člana predsjedništva BiH. Reagujući na Izetbegovićeve jučerašnje komentare, Čubrilović je iskoristio priliku da ga iskritikuje zbog činjenice da 6 dana nakon napada na premijera Srbije Aleksandra Vučića niko nije uhapšen. To je sramota i ove države i vjerujte, i ja iz ove pozicije osjećam se neugodno kad se ništa po tom pitanju ne može poduzeti. Ali ako ste obratili pažnju, gospodin Izetbegović rekao je da je i on jedan od onih koji je kriv za to što se desilo premijeru Srbije. Pa zašto policijske strukture u Bosni i Hercegovini bar ne obave informativni razgovor sa gospodinom, možda ima informacije, možda zna nešto više od toga, a ne samo ja sam kriv za to što se desilo gospodinu Vučiću i da to završi na jednu izjavu. Prije samog osvrta na referendum, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske predstavio je i izvještaj o radu parlamenta u ovoj godini. Od planirana 94 zakona do danas je usvojeno 13 prijedloga zakona i 13 zakona u formi nacrta, kao i 11 akata mimo programa rada, što predstavlja više od 50% planiranog rada za ovu godinu, izračunao je Čubrilović. Bilo je i 10 posebnih sjednica, od kojih je održano 8, a za dvije nije usvojen dnevni red.